Da futbal živi u Belegišu potvrđuju oni najmlađi kojih je trenutno oko 80-oro. Redovni su na treninzima, uporni da dostojanstveno brane boje kluba i neizmjerno zadovoljni kada lopta završi u mreži. Odlučio sam se za futbal zato što ga volim i Teča mi trenira u Čukaričkom. Treniram oko 3-4 godine i futbal treniram zato što ga volim i jer mislim da je to pravi sport za mene. Treniram od 2013. A volim futbol. Nefunkcionalnost stare upravne zgrade fudbalskog kluba Podunava sa istorijom dugom 85 godina zahtevala je izgradnju nove zgrade površine 450 metara kvadratnih. Mi imamo preko 100 članova registrovanih, znači od najmanjih onih petlića, pačića, kako mi kažemo, pa do seniorske ekipe. I to nam je bitno, jer u selu je malo sportskih klubova, fudbalski klub je možda i jedini ovdje koji okuplja sve više omladine i dece. Imamo dva identična fudbalska terena koji ispunjavaju oba uslove, jedan je pomoć, jedan glavni. Imamo lepe tribine, lepe uslove, samo je falilo još ta upravna zgrada koja će sad upotpuniti taj neki izgled i funkciju. Rezultati tima potvrda su da jedini sportski klub u ovom selu zaslužuje novu upravnu zgradu koja će se sastojati iz dva dela. U donjem će se nalaziti slačionica i kancelarija uprave, a u gornjem restoran. Podunavac je u zadnje dve godine doživio neku ekspanziju i dece u Belegišu i svega, dosta se to masovilo i klub je stabilan i ušli su u tu vojvođansku ligu, takmiče se i imaju značajnu ulogu. Opština Stara Pazova za ovu namjenu izdvojila je oko 10 miliona dinara i prema rečima nadležnih zgrada će biti završena za oko 2 meseca.